Prosečna neto zarada u maju iznosila je 100.170 dinara, objavio je Republički zavod za statistiku. Polovina zaposlenih radila je za manje od 77.571 dinar, koliko iznosi medijalna zarada u tom mesecu. To praktično znači da je najviše zaposlenih zarađivalo oko 77.500 dinara. Prosečna bruto zarada obračunata u maju 2024. godine iznosila je 138.332 dinara, naveo je Zavod za statistiku. Rast bruto zarada u periodu januar-maj 2024. godine u odnosu na isti period prošle godine iznosio je 15,3% nominalno, odnosno 9,5% realno, dok je prosečna neto zarada veća za 15,2% nominalno, odnosno 9,4% realno, saopštio je Republički zavod za statistiku. U poređenju sa istim mesecom prethodne godine, prosečna bruto zarada za maj 2024. godine nominalno je veća za 16,3%, a realno za 11,3%, dok je prosečna neto zarada nominalno veća za 16,2%, odnosno 11,2% realno. Medijalna neto zarada za maj 2024. godine iznosila je 77.571 dinar, što znači da je 50% zaposlenih ostvarilo zaradu do navedenog iznosa.